Smanjenje plata od 21% predlaže vlada za uposlenike Fonda zdravstvenog osiguranja, što više od 830 njih ne prihvata. Ako predlog bude usvojen, četvrtina zaposlenih primaće minimalnu platu, 330 evra, a četvrtina će primati i manje od toga. Zato su stupili u štrajk, radit će samo na hitnim slučajevima, poput osiguranja maloletnih, osoba na bolničkom i lečenju u inostranstvu. Сите шалтерски служби, освен за овие случаи што ја кажав, шалтерските служби осим оние за хитни случаи уопште не раде. Тоа значи да се граѓани не требају мучити и долазити како би поднијали захтеве за рехабилитацију, ортопедска помагала, породилски додатак, боловања, затим за осигурање у иностранству и тако далје. Kao razlog za smanjenje plata, Ministarstvo financija ističe manjak u budžetu fonda. Međutim, predstavnici sindikata kažu da fond ima najveći budžet u državi i dovoljno sredstava za isplatu plata u visini decembarske. Da podsjetim, ne tražimo više, već da nam plaće ostanu u visini plaća iz decembra. Apelujemo na vladu, poslali smo i dopis tehničkom premijeru da naš zahtjev stavi kao tačku dnevnog reda, da se raspravi i donese zaključak i preporuku upravnom odboru fonda da nam plaće ostanu na istom nivou. Deo porodičnih lekara podržava štrajk uposlenika fonda. Rano je, kažu, za uvid u posljedice nefunkcionisanja te institucije. Dugotrajna i kratkotrajna bolovanja mogu biti dovedena u pitanje, zatim rješenja komisija, isplata kapitacije za porodične ljekare, to je generalno, ali prema najavi hitne stvari bit će rješavane. O ovome možemo pričati u narednim danima kad vidimo kako će se stvari razvijati. Inače, tekuće isplate se moraju rješavati kako bi primarna zaštita funkcionisala, porodiljski dodatak i cijeli sistem zdravstvenih usluga. Dok traje štrajk, uposleni u javnom zdravstvu plate neće dobiti. No uprkos tome, sindikati univerzitetskih klinika u Skoplju, ostalih kliničkih bolnica i javne zdravstvene ustanove podržavaju štrajk kolega u Fondu zdravstvenog osiguranja. Maja Blaževska-Vrosimovska, Al Jazeera, Skopje.